Prošlogodišnjem pobedniku Kupa Nikoli Strugareviću iz Vranja pošlo je za rukom da odbrani titulu jer je u juniorskom finalu maksimalnim rezultatom od 3-0 pobedio Andreju Miljkovića iz Negotina. Pobednički pehar Strugarević je poneo i u kategoriji kadeta jer je u finalu sa 3-1 pobedio Nikolu Colića iz Bora. U kategoriji juniorki pobednički pehar ponela je Dragana Stošić iz Vranja koja je u finalu savladala Vanju Vulović iz Vrnjačke Banje. Paraćinka Sanja Anđelković je u meču za treće mesto bila bolja od Marije Josipović iz Negotina. Sanja Anđelković, stonoteniserka SFS Borca, je u kategoriji kadetkinja osvojila srebro, dok je pobednica Vanja Vulović iz Vrnjačke Banje. Stevan Jovanović, paraćinski stonoteniser iz kategorije mlađih kadeta, plasirao se među prvih devetoro, dok se kadet Stefan Stanojević plasirao u grupu od 16 najboljih u svojoj kategoriji. Svi rezultati paraćinskih stonotenisera postignuti na ovom takmičenju boduju se za rang listu Centralne Srbije.